بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى، نبينا محمد وآله ومن والاه، وبعد. nastavljamo sa tahavijskom akidom i počinjemo sa prvom tačkom ovog dijela. Naime, kažu učenjaci, na osnovu ovog dijela prvo koje smo imali za naučiti, hada zikru bejan akide ahli sunne wal džemaa, ovo je spomen akideta ahli sunne da je džemata, kažu kao da imam Tahavi pisao neko obimnije, veće o još nekim stvarima, pa je onda ovo kao iz konteksta se vidi vahada, i ovo je kao da je o nečemu drugom pisao, pa je ovo kao uzeto i posebno stavljeno. O čemu je pisao, Allah najbolje zna. A inače, koliko je imam Tahavi bio veliki pisac i koliko je bio veliki učenjak, najbolje govori podatak da imam Nevevi u poglavlju o hadžu spominje u svom komentaru na Muslimov Sahih da je u vezi sa pitanjem koju vrstu hađa je poslanik obavio na oprosnom hađu, jer je poslanik obavio samo jedan hađ, imam Tahavi u vezi s tom meselom napisao oko 1000 stranica. Kaže on da je čitao to još nije odštampano, nisam čuo da je neko odštampo ili da je našao taj rukopis, ali on kaže da je čitao, imao u ruci taj od imama Tahavija, da je u vezi s tom meselom 1000 stranica napisao. Pa prema tome mi nastavljamo sa tom prvom tačkom gdje on kaže nekulu fi tauhidi Allahi mu'taqidina bi tawfiqi Allah inna Allaha wahidun la sharika lahu. To je prva tačka. Nekulu fi tauhidi Allah mu'taqidin. Kažemo u vezi sa Allahovom jednoćom čvrsto ubijeđeni uz Allahovu uputu, Allah je jedan i nema suparnika. Allah je jedan i nema sudruga. Nekulu fi tevhidi Allahi mu'taqidina bi tevfiqi Allah inna Allahe wahidun la sharika lah. Inna Allahe wahidun la sharika lahu. Znači kažemo, tvrdimo, kažemo, znači govorio je prvo da će govoriti o akiretu ehlu sunneta vel džemata prema, znači, Ebu Hanifi i ostalim, znači kao o njihovoj akidi govori, pa on kaže kažemo, znači oni i ovi ostali kojima pripisuje tu akidu kažu, čvrsto vjerujući uz Allahovu uputu, Allah je jedan i nema sudruga. Inna Allaha wahidun la sharika lahu. To je prva tačka. Znači prva tačka ove akide je inna Allaha wahidun la sharika lahu. To trebate naučiti za sljedeći put. Inna Allaha wahidun la sharika lahu. Allah je jedan i nema sudruga. Ovo je Nekulu, to je kao uvoda i to nema veze, to po rečenici naučiti. Nekulu fi tevhidi la mu'taqidin. Ali tačka, ono što je interesantno za nas, inna Allahe wahidun la sharika lah. Inna Allahe wahidun la sharika lah. Čvrsto vjerujući s Allahovom uputom, Allah je jedan i nema sudruga. Pratite li me? Šta je prvo spomenuo od vjerovanja imam Tahavi? Vjerovanje u tevhid Allahu jednoću. Na što to ukazuje? Na važnost. Zato je to bilo prvo u što su poslanici pozivali. Prvo. I to svi poslanici. Allah dželešanu o tome kaže لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ.
mi smo poslali Nuha njegovom narodu i on je rekao, o narode moj, obožavajte samo Allaha, vi drugog Boga osim njega nemate. A Nuh je bio prvi poslanik. Šta je rekao svom narodu prvo? Allaha obožavajte, drugog Boga osim njega nemate. Hud također je rekao svom narodu, ubudullaha ma lakum min ilahin ghayru, Allaha samo obožavajte, vi drugog Boga osim njega nemate. Ista rečenica. Dva poslanika Allahova istu rečenicu ponavljaju dva različita vremena. A to što su, što ponavljaju isto, bez oduzimanja i bez dodatka, dokaz je istinitosti i istog izvora iz kojih su poslati svi ti vjerovjesnici i svi ti poslanici. Također je Salih rekao svom narodu, U'budullaha ma lakum min ilahin gajruhu, Allaha obožavajte, drugog Boga osim njega nemate. Također je Šuajb rekao svom narodu, U'budullaha ma lakum min ilahin gajruhu, Allaha obožavajte, drugog Boga osim njega nemate. Vidite kako su poslanice svi ponavljali svojim narodima isto. Na kraju krajeva Allah dželešanu govoreći o svim poslanicima kaže: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-tagut." Mi smo svakom narodu poslanika slali. Znači sad ovo su bili spomenuti pojedini narodi, pojedini poslanici. Al bilo je naroda koji nisu bili na arapskom poluostrvu, koji su bili možda u Africi, u Europi ili na drugim dijelovima zemaljske kugle, svakom od njih je slat poslanik koji im je govorio an i'budu Allaha wajtanibu at-tagut, Allaha obožavajte i klonite se taguta. Šta je tagut? Tagut su svi bogovi mimo Allaha dželešanu. Svi bogovi mimo Allaha dželešanu, to je tagut. Znači sve što se obožava osim Allaha dželešanu. Može to biti dobar čovjek, može to biti kao što je bilo, kao što je bio slučaj sa Nuhovim narodom. Može to biti kip, može to biti zvijezda, može to biti sunce, mjesec, dan i noć. Ljudi obožavaju svašta. Također u suri Al-Anbiya Allah dželešanu je potvrdio istu tu poruku i rekao: "Vama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun." I prije tebe svakog poslanika kojeg smo slali objavljivali smo mu, nema Boga osim mene, pa mene obožavajte. Ovdje ima dva kirajeta, illa nuhi ilaihi, znači da smo mu objavljivali. U drugom kirajetu se kaže illa juha ilaihi, objavljivano mu je. Znači nema neke velike razlike u značenju, ali postoji, recimo ovdje kaže illa nuhi ilaihi, mi smo mu objavljivali, a u drugom kirajetu juha ilaihi, objavljivano mu je. Malo osjetite razliku u, ali u principu na isto se sve vraća. Oba kirajeta su znači potvrđena. Zbog toga kažu naši učenjaci, ispravno mišljenje u akidi je da je to prvi vađib čovjeku. Prvi vađib čovjeku je šta? Da posvjedoči tevhid Allahu jednoću. U tom vezi s tim, šta je prvi vađib čovjeku, postoji nekoliko mišljenja u akidi. Prvo mišljenje, i to je ovo što je ispravno, da je vađib prvi šta? Upravo ovo, da posvjedoči tevhid jednoću. Međutim, neki dogmatičari, kad kažemo dogmatičari, to je onaj mezheb, sjećate se da u akidi ima koliko mezheba? To je bila ona dosadna, dosadni kurs ljetos, nešto je bio, o ta dva mezheba. To su možemo je nazvati ehlu sunnet i ovi drugi ehlu kelam zovu se, znači tradicionalisti i dogmatičari ti, ili polemičari, ili kako ih već zovu. E sad, ovi dogmatičari ti koji imaju, to spadaju mu'tezile, tu spadaju filozofi, tu spadaju džehmije i sufije donekle i tako dalje. Oni kažu prvi vađib je sumnja. Znači prvo što moraš, ne da posvjedočiš tevhid, nego moraš prvo početi sumnjati u postojanje Boga. Pa tek onda da ti tražiš dokaze koji će tu sumnju izbrisati i doći do čvrstog ubjeđenja da Bog postoji. Razumijete to?
Znači oni kažu to je prvi vađib. Neki kažu ne mora biti sumnja, prvi, ne mora se prvo sumnjati, nego se prvo mora tražiti dokazi o jednoći, dokazi u svemiru, dokazi u samom sebi i tako dalje. Znači ti nekakvi racionalni, razumski dokazi, da te oni dovedu do te jednoći. Znači čovjek po njihovom tom, kad postane punoljetan, šta bi prvo morao raditi? Po nekima prvo morao sumnjati pa tražiti, znači, dokaze za svoje ubjeđenje, a po nekima ne mora, nego bi morao prvo tražiti dokaze za svoje ubjeđenje, pa da tek onda posvjedoči Allahu jednoću. To je koje mišljenje? To je drugo, znači ovo je od Ilmul Kelama ili dogmatičara, polemičara, kako ih zovu i tako dalje. Znači oni smatraju tako ispravno, jer rekli smo šta? Ovo prvo. Šta je dokaz da je ispravno prvo? Malo prijašnji ajeti. Šta su govorili? Šta je Nuh rekao? Ubudullaha ma lakum min ilahin gajruhu. Šta je Šuajb rekao? Ubudullaha ma lakum min ilahin gajruhu. Šta je Salih rekao? Ubudullaha ma lakum min ilahin gajruhu. Nije rekao gledajte uz Allahove ajete pa da dođete do objeđenja. Nije rekao sumnjajte pa dođete. Nego rekao Allaha obožavajte. Kažu učenjaci, šta je razlog tog pogrešnog mišljenja dogmatičara tih i polemičara? Kažu osnovni razlog njihovog pogrešnog mišljenja i stava u vezi s tim je što oni smatraju da je tevhid rububijet cilj svega. Kod njih cijeli život trebaš provesti u nekakvom traženju, istraživanju i na kraju kad pogledaš sve se to svodi na potvrđivanje da Allah stvoritelj, da Allah postoji, da Allah ima i tako dalje. Ali to nije cilj samo po sebi. Tevhid rububijeta, taj cilj sam po sebi je tevhid uluhijeta, tevhid ibadeta, se Allah obožava. I zato vidite šta su poslanici govorili, ubudullahe, obožavajte. Nisu rekli vjerujte u Allah, nisu rekli vjerujte u Allahove imena i svojstva. To je ono što je u prirodi čovjeka da to vjeruje, već postoji u njemu, u prirodi svih bića, nego je rekao obožavajte, znači ibadet činite samo njemu. Razumijete to? To su dokazi da je ispravno ovo prvo mišljenje. Kaže nam ovdje, svi imami prvih generacija slažu se da je prvo što rob mora izvršiti svjedočenje, šehadet, la ilaha illallah. Znači svi se slažu u vezi s tim. Taj zin. Dobro. Šta je sa pitanjem? Ako čovjek izvrši taj vađib dok je maloljetan, izgovori šehadet kao maloljetan, mora li se od njega tražiti da kao punoljetna osoba to uradi? Kao što je recimo slučaj s hađom. Hađ, maloljetan čovjek ako bi obavio, dijete, on je ispravan hađ. Nagrada za taj hađ ide kome? Roditeljima koji su s njim otišli na hađ. Ali kad postane punoljetan, on je dužan i obavezan ponovo obaviti hađ koji je zadužen islamom. Da li sada osoba koja je maloljetna i posvjedočila taj šehadet mora, kada postane punoljetna, izgovoriti šehadet kao potvrdu tog tevhida i ulaska u islam? Razumijete o čemu se radi? Mora li? Zašto? Već je potvrdila prije. Znači, oko toga se slažu svi. Osim ovih koji kažu mora gledati, istraživati, pa onda tek povjerovati i tako dalje. Ali što se tiče imama i učenjaka Ehlu Sunneta, svi se slažu da maloljetna osoba, kada postane punoljetna, ne traži se od nje da ponovo potvrdi šehadet, jer je to opšte poznata stvar iz poslanikove prakse i sunneta sa ashabima. Isto ko kad recimo sad pitate neko za dokaz šta je sa brakovima koji su spojeni prije nego što je čovjek saznao vjeru i tako dalje, nisu na islamski način i ovo i ono, ali ljudi su u braku već 20-30 godina, imaju djecu i ovo, šta da rade ti ljudi? Znači isti je slučaj, to poslanikova praksa je pokazala, to ono što je opšte poznato,
da nije obnavljao brakove ashaba koji su primali islam kasnije, nego je priznao brakove koji su bili prije islama. Jer je cilj sklapanja braka u principu da ne budu tajni, nego da se zna za njih. I ako ljudi žive u braku 20-30 godina, svi znaju da su u braku, nema potrebe da se obnavlja taj takav brak. Razumijete to? E isto je ovdje, ti sad recimo musliman, dijete od muslimana, roditelja i slično, nema potrebe da se ponovo od njega traži, makar bio i džahil. Znači sad recimo mladić ili djevojka ne klanjaju ili ovo ili ono, ali muslimani su u principu, ne možeš, nisu izašli iz vjere svojim postupcima i ostalo, ne traži se od njih da kad uđu, kao da tek ulaze u islam, da kažu šehadet ili nešto slično, nego dovoljno je da pođe obavljati svoje dužnosti i ne treba više. Razumijete to? Je li to jasno mesela? Znači oko toga se, kao što kaže ovdje, slažu svi učenjaci, nego treba mu samo narediti da abdesti se, klanja, daje zekat, posti i tako dalje, ostali vađevi koji su obavezni inače islamu. Postoje još neke mesele koje su učenjaci spominjali, recimo šta ako čovjek tek prima islam, nije izgovorio šehadet, a obavlja namaz, da li mu je taj namaz ispravan i da li tim namazom postaje musliman i tako dalje. Postoji tako također priča oko toga šta ako obavlja neki drugi ibadet koji se smatra nekim islamskim principom prije izgovora šehadeta i tako dalje. Ovdje ovaj autor kaže da je ispravno da bilo kojim tim ibadetom čovjek ulazi u islam i smatra se da je ušao u islam, iako hadis koji je poznat u Siri ukazuje da je bolje prvo primiti islam, izgovoriti šehadet, jer ako se sjećate onog koji dugo u Medini nije prihvatio islam i kad je bila bitka, da je on pitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme da li da se borim pa da prihvatim islam ili da prihvatim islam pa da se borim, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao prihvati islam i bori se. Prema tome bolje je, nije to nešto posebno, izgovoriti šehadet, prihvatiti islam i onda kasnije uraditi sve ostale ibadete, tako da to ne smeta, jer mi znamo da je prvi islamski šart u principu izgovor šehadeta. Znači iako ovdje autor tvrdi i kaže da je ispravno mišljenje da postaje musliman bilo kojim tim ibadetom, bolje je i bliže selametu da čovjek izgovori šehadet. A u vezi sa kupanjem, većina učenjaka smatra da nije obavezno, znači nije uslov islama kupanje, znači nije uslov islama. Oko njegove obaveznosti postoje dva mišljenja. Znači u vezi s kupanjem, čuli ste nekada ako primi islam treba se okupati, znači kupanje nije uslov islama, apsolutno. Znači čovjek i da se ne okupa, po svim učenjacima, po svim znači mezhebima je musliman, nije rukun to. Rukun je da izgovori šehadet jezikom, prihvati, kaže ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu anna muhammeda rasulullah, to je rukun. A kupanje po nekima je sunnet, a po nekima je vađib. A razlog razilaženja da li je to kupanje sunnet ili vađib je u tome što ga oni koji kažu da je to zbog prihvatanja islama, znači to kupanje zato što je prihvatio islam, kažu to je mustahab, lijepo i sunnet. Međutim, neki smatraju da time skida prijašnje nečistoće sa svoga tijela, eventualni džunupluk i slično i ostalo što nije se pripremio i pripremu za namaz i ibadete za koje je obavezna čistoća. I s te strane kažu to je vađib, jer je čistoća uslov za namaz. Prema tome, šta je razlog razilaženja oko tog kupanja? Razlog razilaženja je da li je to kupanje zbog ulaska u islam ili zbog pripreme za ibadete za koje je obavezna čistoća kao što je namaz. Pa oni koji kažu da je to zbog islama, kažu to je mustahab, lijepo. Islam nije uslovljen tim. Ispravno je da čovjek kaže ašhedu an la ilaha illallah wa ašhedu anna muhammeda rasulullah i dosta. To je ono što je farz, što je dužan. A kupanje potvrđeno je u nekim hadisima da je u brojnim naime predajama da su ashabi se kupali, kažu to ukazuje da je to lijepo, mustahab i slično.
ali ima nekih koji smatraju da time čovjek, kao što smo rekli, uklanja nečistoće koje su iz nevjerstva i džahilijeta, ako su eventualno postojale, u tom slučaju kažu da je vađib. Ali to se može okrenuti i protiv njih i reći im u redu, ako vi kažete da je to zbog toga, onda to može biti vađib i obaveza u slučaju da čovjek na sebi ima nekakvih tih nečistoća, ali ako se okupao prije toga, jer nekada se i kupa i uklanja i te nečistoće, onda u tom slučaju šta nije obavezan. Prema tome, to je mesela koja nije vezana za to, nego za islam je dovoljno da izgovori šehadet i time postaje musliman. A ako ima neka nečistoća na njegovom tijelu i slično prije ibadeta, naravno kad nauči kako treba ibadete obavljati, naravno da će se u skladu s tim i očistiti. Je li to u redu? Zbog toga kažu naši učenjaci, tevhid i Allahova jednoća je prvo što čovjek posvjedoči i uradi u islamu, i to treba i obaveza je da to bude posljednje što će uraditi nakon odlaska s ovog dunjaluka. Zbog toga, kako navodi Imam Buhari u svom sahihu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah, dakhala al-dženne." Čije posljednje riječi budu na ovome svijetu la ilaha illallah, znači nema istinskog Boga osim Allaha, to je tevhid, ući će u džennet. Dužan sam reći da ovaj rivajet ne prenosi Buhari, znači drugi rivajet je u Buhari, a ovaj rivajet je prenio Ibn Hibban u svom sahihu. Također je to prenio Ebu Davud u svom sunenu i drugi učenjaci. A u Buharinom rivajetu stoji: "Lekinu me utakum la ilaha illallah." Vaše samrtnike podstičite da izgovore la ilaha illallah. Ovi hadisi, ovaj hadis i taj hadis u Buhari koji nas podstiče da, da govorimo, ukazuju na slabost hadisa koji govore o suri Jasin, da ga treba učiti, da treba učiti suru Jasin kod samrtnika. Jer, kako kažu učenjaci, osim što je hadis o suri Jasin slab senedom, lancem prenosilaca, on je također slab i samim tekstom, jer nemoguće je spojiti ta dva hadisa. Ne može se u isto vrijeme kod čovjeka učiti sura Jasin i u isto vrijeme da ga podstičeš i izgovaraš kod njega la ilaha illallah. Znači, u praksi to dvoje je nespojivo. A ti ne možeš reći: ja ću prvo pročitati suru Jasin, pa ću onda, ne znaš kad će čovjek umret, čovjek izniše. A ovi hadisi su u Buhari, znači vjerodostojni, ne možeš reći nisu vjerodostojni. Postičite ga da izgovara la ilaha illallah, ili nek bude posljednje što će reći la ilaha illallah. Znači, samim tim mi šta radimo? Ne ispunjavamo što je u vjerodostojnom hadisu rečeno, a radimo nešto što nije potvrđeno apsolutno. Prema tome, ovi hadisi i njihov sadržaj sam tekstualno govore da ne gledamo uopšte u lanas prenosilaca za koji kažem da je slab, kao kažu učenjaci hadisa. Znači, ukazuju na slabost tog hadisa o suri Jasin zbog nemogućnosti primjene oba hadisa u praksi istovremeno. Jer možeš raditi ili jedno ili drugo, a ovo je naravno potvrđeno od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga, kako kažu učenjaci naši, tevhid je prva i posljednja stvar. Kažu naši učenjaci, kad govorimo o ovome svemu, sve ovo što smo rekli odnosi se na tevhid ibadeta, a ne na tevhid rububijeta ili esmava sifat. Jer to je pravilo kod učenjaka: kada se spominje tevhid kao pojam, samo tevhid, onda u tom slučaju misli se na tevhid ibadeta ili tevhid uluhije, a on podrazumijeva i u sebi sadrži tevhid rububijeta i tevhid imena i svojstva. Dok nije obrnuto. Ako govoriš o tevhidu rububijeta, ne mora značiti, recimo, mušici su u Mekki vjerovali u tevhid rububijeta, ali su radili širku tevhidu ibadeta. I samim tim bili su mušici, nisu bili muslimani. Prema tome, kad se spominje tevhid, ovo što smo sad rekli, odnosi se na koju vrstu tevhida? Tevhid uluhijeta, tevhid ibadeta. A tevhid, inače, tevhida imamo koliko vrsta? Tri. Napišite sad to ispod pod naslov i nastavlja dalje autor govoriti o te tri vrste tevhida, pa ćemo se, ako Bog da, podsjetiti, razmijeniti mišljenje i nastaviti za lavu pomoć. Može. Kulu gori hada vas takfirullah.